aktuelna tema, prava pitanja, kompetentni sagovornici. Ima li ekonomske krize za građane Srbije kada ih uhvati putna groznica? Da li Srbija lakše privlači strane nego svoje turiste? Koje su to domaće hit destinacije? Hoće li biti vaučera i koliko? Gde treba tražiti šanse za dalji razvoj domaćeg turizma i kako će na to uticati Expo 2027? Za nas govore državni sekretar Ministarstva turizma i omladine Uroš Kandić, pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević, direktor Nacionalne organizacije turističkih agencija Aleksandar Seničić. Signali, petak 8:05 uveče, RTV 1.